Da, sigurno, svi prvi čas pobjegnu jer imaju kao to iskustvo loše. Da vidimo. Mučica! Sad bi ona mogla postati prava kućna maca nakon ovog. Mučica! Odi, cura. A, vijem. Ej. Vijem, Mučica, vijem. Mučica. Sad Odi. je lijepo tamo. Mička. Ajde, slobodna si. Fiorello, Odi, fora Fiorello. porti, fora. Odi. Dođi. Pa ne mogu vjerovat, pa sve inače prvo pobjegnu, a ona... Odi, curica. Odi, Fiorello. Fiorello je došao jesti. Odi. Fiorello. Odi. Ajde, ću se ja malo maknut, možda zbog mene. Odi. Vijem, Mučica, vijem. Ali odemo, na. Aj, dođi. Fora, va. Va fora. A, sad ćemo... Fiorello teže. Odi. Fiorello. Fiorello. Aj, Mučica. Odi. Kako si mama, kad će se ono pripitomiti? Hoće, ma bude. Ali možda sada malo po malo. Da, ma sigurno. Sad će prestat hormoni raditi, tako. Alo, Mučica, na. Sad će ona postati prava kućna maca. Na. Aj, fora. Moja si stisne. To nijedna se još nije tako. Znate, svi pobjegnu isti čas, a ona... Alo, va. Možda... Možda ja mislim da se ona mene boji. Ćemo i ovako. Maka je lijepa ova. To sam novu uzela, dosta su čvrste. Opa! Eto,